ne bi me čulo da šutira prema golu. Ilijev je šutirao, a Brkić odbranio. Kamara. Dobar potez Kamare, ušao kazneni prostor, opet šanse, 1:0, Tejgo! Kako su se snašli Kamara i Tejgo. Iz bezopasne akcije uspeli su da naprave fantastičan posao i Partizan vodi već u 16. minutu sa 1:0. Veliki posao odradio je momak iz Sierra Leonea, mislim na Kamaru, pogledajte, ovdje je prevario Tumbasevića, praktično šutirao iz mrtvog ugla, a onda je iznenadio Tejgo Brkića. Lopta na levu stranu do Pavlovića. Prekršaj Babovića. Ušao iskusni Zvonimir Vukić koji je u posljednjoj prvenstvenoj utakmici postigao 2 gola. Ali još uvijek daleko od one forme kada je igrao i u našoj reprezentaciji. Merabešvili, opasan centar, šut Stojković, 1:1. 1:1. Mojsov, 63. minut. Neopreznost u odbrani Partizana i Mojsov postiže drugi gol u kupu. Jedan je postigao protiv Slobode, a evo sada drugi, naravno Delirijum na istočnoj tribini. Vidjet ćemo koga će zameniti Saša Ilić, nekog iz veznog reda, ima dosta kandidata za izlazak iz igre. Tomić prodire, Tromić prema Tejgu, okrenuo je Tejgo i onda pao, a sudija Veselinović pokazuje na belu tačku. Sačekao je i sa izmenom Stanojević. Mojsov također dobija žuti karton. 5 igrač Vojvodine sa žutim kartonom. Šutira Vukić i 2:1 za crno-bele. 2:1 za crno-bele. Skače Tejgo pored out linije. Više ga ne boli noga. Zvonimir Vukić postiže pogodak za vodstvo Partizana od 2:1, a dugo će se pričati o dosuđenom 11-tercu za fudbalere Partizana. Vrlo sigurno je šutirao Vukić. Ponovo vrlo slična pozicija kao u 62. minutu kada je također Meribašvili centrirao. I ponovo gol! 2:2. 2:2, poništen je gol. Poništen je gol koji je postigao Mojsov. Sad ćemo da vidimo ponovo na usporenom snimku. Mislim da pomoćni sudija nije svirao ofsajd, ali da je glavni svirao prekršaj. Da vidimo, ovdje se ne vidi položaj Mojsova. Veselinović upozorava, čini mi se, upravo Mojsova na ponašanje u kaznenom prostoru. Meribašvili, još jedna prilika, ali loš pokušaj. I da vidimo, sada protestuju fudbaleri Vojvodine. Da li je u pitanju neki prekršaj igrača Partizana? U svakom slučaju žuti karton za Trajkovića. Dosledan je Veselinović, nema prigovora. I sada fudbaleri Vojvodine kreću ka out liniji. Poziva ih njihovo rukovodstvo. Milinković pokazuje da se vrati u igru. Da vidimo. Kreće Lazetić prema tunelu. Tu ima i rezervnih igrača koji su još uvijek na terenu. Tu je mladi napadač Nemanja Bilbija. Evo, upravo ga vidite. Brkić sada kao kapiten verovatno ide do Milinkovića da vidi šta da rade. Da li da nastave ili da napuste teren. Više zaista nema nikakvog smisla. Pa neće valjda sada navijači Vojvodine odlučiti da li će se nastaviti utakmica. Oni ako budu odlučili, mislim da su šanse vrlo male.
Brkić i Krstajić u razgovoru, dvojica kapitena. Ne znam da li bi možda sada i kolega Vuković, koji je na atletskoj stazi, mogao da priđe delegatu Jankoviću i pita za informaciju. Evo i prvog čoveka Vojvodine, gospodina Butorovića. I dokle će glavni sudija čekati odluku fudbalera Vojvodine. Ako ne žele da igraju, onda zaista to treba jasno da kažu i utakmica je gotova. Utakmica je gotova, sačekao je Veselinović 15 minuta po pravilima i odsvirao kraj utakmice, a fudbaleri Partizana idu na južnu tribinu kako bi proslavili osvajanje kupa.